Odbojkaši Vojvodine će u sredu dočekati Partizan u revanš meču polufinala Kupa Srbije. U prvom susretu su Novosađani slavili posle 5 setova. Odbojkaši Vojvodine su ove godine kompletno podmladili prvi tim, ali to se pokazalo kao odličan potez jer su mladi igrači Novosadskog kluba pokazali da poseduju zavidan kvalitet. U revanš meču polufinala Kupa Srbije u sredu će dočekati ekipu Partizana, koja je prošle sezone osvojila sve domaće trofeje. U prvom meču polufinala Vojvodina je pobedila u Beogradu sa 3-2, pa se nada da će tu prednost sačuvati i u revanšu. Pred nama je važan meč. Posle Superkupa, najvažniji u sezoni, igramo protiv branioca trofeja, po meni favorita u svim domaćim takmičenjima, međutim imamo aktivan rezultat, domaći teren, pa bi pozvao navijače jer verujem da uz njihovu podršku možemo da pobede. Revanš meč polufinala Kupa Srbije za odbojkaše između Vojvodine i Partizana odigraće se u maloj sali Novosadskog Spensa u sredu 27. decembra od 19 sati.